Ratisti! Kamera! Action! Haris Dubica je to napravio izvanredno, jako sam ponosan na taj spot. Haris jednostavno voli to što radi i kad nešto volite onda samo je nebo granica. Čovek koji nevidljivo stvara uvidljivo. Od nestvarnog pravi stvarno, sve pretvara u realnost. Pravi neku revoluciju u videoprodukciji. Haris Dubica. Preko 400 projekata, snima u 15 država, preko 1 milijardu pregleda na YouTube-u. Spot broj 1 u treningu u 13 država, preko 20 nagrada. Meni je prvenstveno cilj da sebi ne dosadim s idejama i da se ne ponavljam. Svaki put kad uradim neki projekat želim da eksperimentišem, da nešto radim što do sada nisam i da bude uvijek zanimljivo. Sarađivao si sa najpoznatijim muzičkim zvijezdama, sa najpoznatijim sportistima i sa najpoznatijim glumcima. Harise, šta je sljedeći korak? Izlazi moja prva knjiga, Pisma snova. 3 godine sam je radio i mislim na ništa kreativnije, emocionalnije i zanimljivije u životu nisam smislio. Šta ide poslije knjige? Mnogo toga. Za mene sada jedan novi mag pretvara sve moje nekakve lepe želje i emocije, pretvara u jednu božanstvenu, predivnu sliku, a to je Haris Dubica. Haris Dubica, jedan od najtraženijih reditelja u oblasti muzičke produkcije. I najangažovaniji. Naš današnji gost, proslavljeni reditelj Haris Dubica. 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 Haris Dubica! Nakon režiranja videospotova za poznate, mnoštvo međunarodnih nagrada, Haris Dubica vam predstavlja nešto novo. Knjigu Pisma snova. Neobična priča poštara Hilme iz RSG studija u startu je osvojila mnoge. Kada je pravo vrijeme? Zaživjeti i osjećati, Pisma snova daju odgovor. Nadam se da nisam jedina koja je dušu isplakala uz ovaj roman. Toliko istinite mašte, čistih emocija, zabavno, ali nikako predvidivo. Knjigu Pisma snova potražite u knjižarama ili naručite na knjiga.ba.